Pozdrav ljudi svima i danas ćemo pričati o Srpskom carstvu kada bi se vratilo danas. Neki ljudi kažu da je ovoliko, a neki ovoliko. Sada ćemo ovo riješiti. Po mojoj pronačeni izračunao sam da manje Srpsko carstvo ima 245.100 kvadratnih kilometara, a da veće ima 563.300 kvadratnih kilometara. Manje Srpsko carstvo bi bilo malo veće od Ujedinjenog kraljevstva, ali manje od bivše Juge. Populacija bi bilo od 16 do 16,5 miliona stanovnika. BDP cijele zemlje bi bio 125 milijardi i 800 miliona dolara i BDP po osobi bi bio $7.800. A sada veće Srpsko carstvo bi imalo 27 miliona i 200.000 populaciju i bili bi čak treći u Evropi po veličini ispred Francuske, ali ispod Turske. BDP bi bio 237 milijardi 633 miliona dolara i BDP po osobi bi bio $8.736. I za kraj, u oba Srpska carstva bi stavio kao glavni grad Skoplje, jer ima dosta planina i centralni je deo Srpskog carstva. Tako da, nadam se da ste uživali u ovom videu i vidimo se sljedeći put. Doviđenja!